Od republičkog takmičenja učeničkih kompanija srednjoškolci iz Lučana i Guče puno očekuju. Razlog za optimizam su novi proizvodi sa kojima će nastupiti na najvećoj smotri učeničkih kompanija u Srbiji. Na ovom takmičenju učenička kompanija Hendeko iz Lučana predstavit će se sa biorazgradivim saksijama, dok su proizvodi učeničke kompanije Lužin iz Guče mirišljave i ukrasne sveće i sveće u obliku trube. Ono što izdvaja naš proizvod su te motivacione poruke koje kačimo. Naprimjer, neki citati iz knjiga ili neki veliki citati od ličnosti koje su ostavili, koje su nadživjeli čak i njih i koje treba nama da služi kao neki moto u životu. Naš proizvod sastoji se od dve vrste. Imamo mirišljave sveće u staklenim čašama i one koje se izrađuju u kalupima. Cene su kalupi 100 dinara, a čaše su 250. Na regionalnom takmičenju učeničkih kompanija učenici srednje škole Dragačevo iz Lučana i Guče ostvarili su zapažene rezultate i plasirali se na republičko takmičenje koje će se održati od 14. do 16. maja u Beogradu. Učestvovali smo na regionalnom takmičenju učeničkih kompanija. Od 36 kompanija na nacionalno prolazi 5. Mi smo bili na petom mestu. Osim toga, kompanija iz Lučana Hendeko, ona je također prošla i bila je četvrto mesto, tako da iz naše opštine je prošla dve kompanije na nacionalno, na kome će se od 90 ukupno iz cele Srbije biti 20, a dve iz naše opštine, što je veoma veliki uspeh. Ono što će našu kompaniju odvojiti od ostalih kompanija na nacionalnom takmičenju jesu sveće u obliku trube, koja će sa sobom imati pesme o Dragačevu prevedene na engleski i francuski jezik. A još niste proizveli te sveće? Sveće su u izradi uz pomoć različitih ljudi, nabavili smo materijal i izrada je, sada se radi kalup pomoću kog ćemo dalje izrađivati sveće. Inače, učenička kompanija je jedan od najpoznatijih programa dostignuća mladih koji obezbeđuje osnovno ekonomsko obrazovanje za učenike srednjih škola. Evropska komisija ga je označila kao najbolji primjer preduzetničkog obrazovanja. Program Učenička kompanija deo je projekta Godina preduzetništva koji sprovodi Vlada Republike Srbije.